Kaži mi kako se zoveš. Alex. E, pa ti si pobedila. I su umorila, mati? Da. A? Jes, je li bila teška trka? Možda malo. A jel voliš ti da trčiš, da se baviš sportom? Jel treniraš negdje ili još rano? Gimnastiku. Gimnastiku? Bravo, jel duga bila staza? Jesu, a? Jel bila konkurencija, ova devojčica malo je trebalo da te pobedi. Kaži mi u koji vrtić ideš. U gde? U Neven. U Neven, ko ti je vaspitačica? Rada. Dobro, čestitam ti. Hvala. Bravo.